Na Svetski dan automobila 22. septembra, a u okviru Evropske nedelje mobilnosti, Paraćin će se kroz različite aktivnosti uključiti i dati podršku u podizanju svesti o potrebi unapređenja kvaliteta životne sredine, što se između ostalog postiže i korišćenjem alternativnih načina prevoza. Evropska nedelja mobilnosti obeležava se svake godine od 16. do 22. septembra. Ove godine Paraćin se po prvi put uključuje u manifestaciju, tako da će 22. septembra u našem gradu biti organizovan dan bez saobraćaja, odnosno u centru grada biće organizovane razne aktivnosti za naše najmlađe sugrađane. To će biti sportski poligoni, sportske radionice, likovna radionica, zatim izložba radova na temu Paraćin, moj grad u budućnosti, vožnja bicikli, rolera, trotineta. Biće tu i poligona za predškolce koji su prilagođeni njihovom uzrastu. Cilj je da na jedan lep i zabavan način deci i odraslima približimo važnost zdravijeg načina života i da utičemo na smanjenje zagađenja u sredini u kojoj živimo. Organizator manifestacije je Dom omladine Paraćin u saradnji sa predškolskom ustanovom Bambi, turističkom organizacijom, kulturnim centrom, sportskim savezom i drugim ustanovama našeg grada pod pokroviteljstvom opštine Paraćin. Zbog realizacije programa manifestacije, glavna gradska ulica biće zatvorena za saobraćaj, a sve počinje od 10 sati u centru grada.